Pjesma Hrvati Turkisi ima status najstarije bosanske alhamjado pjesme. Nju je 1911. godine objavio Friedrich von Krejlic, inače utemeljitelj moderne nauke o osmanskoj diplomatici, koji ju je pronašao u jednoj rukopisnoj međumuji u Hof biblioteci u Austriji. Sam Friedrich von Krejlic smata da je pjesma nastala 1588. odnosno 1989. godine na osnovu proučavanja određenih historiografskih podataka koji se daju u datoj rukopisnoj međmuji. A međmuja u stvari jeste zbirka različitih tekstova koji su ljudi u kojoj su, u kojoj su autori bilježili, zapisivali različite vrste tekstova. Tako se među tekstovima koji su u toj rukopisnoj međmuji se našli bili su tekstovi na turskom, čak imamo tekstova na njemačkom i na mađarskom jeziku, Dakle, riječ je o takozvanoj alhamjado tradiciji, dakle, tekstovima koji su pisane arapskim pismom, a dotičnim evropskim jezicima. Odnosno, u toj rukopisnoj međmuji pronalazimo i tu pjesmu koja je pisana na bosanskom jeziku. To je inače jedna kraća pjesma ljubavnog karaktera i ona ima veoma važan značaj za proučavanje knjiženoj jezičke tradicije u okvirima bosanskog jezika. Znaime, sama pjesma na neki način govori uh, o tome da bi se u to u, u tu dakle pjesmi moglo govoriti o postojanju uh, određenih pretpostavki za uh, nastanak onoga što će se kod nas tradicionalno nazivati uh, sevdalinkom, dakle specifičnom bosanskom lidskom usmenom pjesmom koja se pjeva. Inače, sami nasi uh, u kojoj se kaže da je to Turčija, a naziv je pjesme je dat na turskom jeziku, Hirvat Turkisi, što doslovno znači hrvatska narodna pjesma, odnosno kako ju je Friedrich von Karlis nazvao Kleine mit Teilungen, dakle mala ili kratka pjesma, sam naziv, dakle Turčija, upućuje na to da je pjesma nastala u specifičnom kontekstu. Pretpostavlja se da je pjesma nastala uh, uh, u posebnoj prilici, uh, Današnja nauka, odnosno istraživači koji su se bavili proučavanjem uh, ove pjesme, nastoje objasniti karakter te pjesme. Po svemu sudeću. Pjesma, ah nevista duša moja, daj mi se da obveselim, dok mi ne je zišlo duša, daj mi se da poveselim, kad te vide oči moje, veseli sa srce moje, ja sam tvoje, ti si moje, daj mi se da obveselim. Dakle, to su prije dvije strofe te pjesme. Govori o tome kako momak po imenu Mehmed prosi neku djevojku, I najčešće su te pjesme, upravo dakle svadbarske pjesme, nazivane turčijama. Dokaz za to imamo čak i u bošnjačkoj epskoj tradiciji gdje se kaže da, da se pjeva recimo u jednoj pjesmi kada odlazi jedna vojna jedinica u zadar gdje se kaže veseli se Zadranine banete, te, te učestnici toga boja potegoše Turčije, a upravo oni dolaze u Zadar kako bi se obznanila e, svadba, odnosno kako bi se trebalo sprovesti vjenčanje. Dakle, na, na taj način, dakle, ova pjesma ne samo da je važna, da kažemo tako, sa stanovišta književno-historijske nauke, nego je isto tako važna i sa stanovišta e, u, u, u širem smislu filoloških disciplina, a posebno jezika, posebno zapravo u pitanju definiranja bosanskog jezika predstandardnog tipa, gdje ćemo upravo u toj pjesmi, u cijeloj pjesmi od sedam strofa, naći samo jedan orientalni leksijem, to je antroponim Mehmed, po kojem je na neki način pjesma, odnosno sami naziv pjesme, prozvana, odnosno imenovan autor kao Mehmed Erdeljac, premda ta konstatacija da je pjesma nastala u Erdelju, povlači neke, neka druga pitanja u nauci koja još uvijek nisu definirana, Ali se dovode u pitanje da li je zbilja ta pjesma nastala u Erdelju. Po svemu sudeći, onako kako je to kazao i Friedrich von Krejlic, pjesma je nastala na području Mađarske. Na, nastala je neposredno nakon pripajanja tog dijela Mađarske uh, bosanskom ejaletu. Jer od 1580. godine uh, bosanski vojni garnizoni dolaze na taj prostor i uh, od tih godina zapravo počne stacioniranje Uh, bosanskih uh, vojnih snaga. Pretpostavljamo zapravo da je pjesma pjevana i da ju je prepisivač, zapisivač čuo i zabilježio u svojoj međmuji.